Poštovani posjetioci, muzičari, dragi gosti, dobrodošli na prvi Papec Rockfest. Imat ćete priliku da uživate u zaista dobroj muzici. Večeras u Sanski most je došlo jako puno bendova i vjerujem da će svima vama biti večeras lijepo o 7. dana ovogodišnje manifestacije Ljeto na Sani 2012. Najmlađi će imati čast da večeras započnu za zagrijavanje s dobrom svirkom, a oni su Epicentar iz Sanskog mosta. Ljubav na put,
se čini da volije. Izgledala je malo čudno u kaputu žutom kreno Elfefe. Pričala je uvijek mnogo filmovi, knjige, moda i sve do srte. Sve mi se čini da volim je. Se čini da volim je.